se napravio osobni show u tom smislu. Jeste li čuli takve primjedbe i na ovom sastanku i što ste im odgovorili? Ne, ja sam unaprijed to otklonio. Dakle, umjesto da se svi skupa koncentriramo i bavimo onim što je bitno, bitno je ukupno što se sve dogodilo sa padom ove bespilotne letjelice, bavimo se nekakvim smiješnim tezama o nečijem PR-u. Dakle, vi koji pratite rad vlade, pratite rad parlamentarne većine, ja mislim da ja u ovih sad već 5,5 godina skoro nikad nisam išao davati izjavu nakon sastanka koalicije. To uvijek rade ili kolege partneri ili neko od mojih suradnika, najčešće i sabora ili ministri. Razlog jedini zbog čega sam ja imao presicu, to je bilo utorak, čini mi se, tada je što smo tijekom sastanka shvatili da je održao jednu preskonferenciju glavni tajnik NATO-a, pa je na upit odgovorio, očito nije imao zadnje informacije, nije dobio briefing, da je letjelica bila nenaoružana. Pa se u trenutku dovelo u kontradikciju njegovu izjavu i ovo što sam ja govorio, što su govorili ministri. Dakle, s ciljem potpunog, točnog, pouzdanog informiranja hrvatske javnosti i eliminiranja informacijskog kaosa iz etera, ja sam odlučio na sastanku momentalno izaći pred medije i reći ono što je činjenica. To, da li sam ja imao presicu sada ili ne, ne bi utjecalo na prelet Rafala u tom trenutku. Ajme govorit.